A juče objavljen izveštaj Međunarodne krizne grupe o Kosovu i Srbiji privukao je pažnju tvrdnjom da na putu konačnog sporazuma Beograda i Prištine ne bi trebalo da stoji ništa i da nijedna tema ne bi trebalo da bude tabu, pa ni ona o sporazumnoj razmeni teritorija. O tome danas u Briselu sa potpredsjednikom Međunarodne krizne grupe za Evropu razgovarao kolega Elvir Bucalo. U izveštaju pozivate Srbiju i Kosovo na široki otvoren razgovor, koji bi završio sporazumom, moguće čak i razmjenom teritorija, sjever Kosova za Preševsku dolinu. Da li je to vaša preporuka? Ne, to nije naša preporuka. Mi u međunarodnoj kriznoj grupi još uvijek smatramo da je najbolje rješenje za sjever Kosova da ostane gdje jeste, uz poseban autonoman status, ali smo predložili da se otvori debata o tome što nam političari u Beogradu i Prištini privatno govore da razmišljaju o mogućoj zamjeni teritorija. Ono što mi kažemo je da, ukoliko bi dvije strane dogovorom došle do takvog rješenja, Amerika i Evropska unija im ne bi stajale na putu. Svaki međusoban sporazum Beograda i Prištine bi trebao biti dobrodošao i prijateljskim snagama u regionu kao konačna tačka na i svih balkanskih problema. Očito, svaki sporazum je dobar sporazum. Međutim, mislite li da je pravo vrijeme za razgovor? Mislim da jeste. Ako vidite, sada, nakon mišljenja Međunarodnog suda pravde, Srbija je pred teškim izborom. Sa jedne strane, Beograd govori da su njihov cilj evropske integracije, a sa druge, idu u New York noseći sa sobom prilično oštru rezoluciju o kojoj bi trebalo da glasa Generalna skupština UN-a, i to protiv većine članica Evropske unije. Podsjećam da su od 27 njih 22 priznale nezavisnost Kosova. Mislim da Srbija u odnosu prema Evropljanima ide predaleko, jer širom Evropi ljudi više ne znaju šta Srbija konačno želi. Ako želi da se pridruži Uniji, onda hajde da ovdje odmah riješimo problem putem evropskih institucija. Zašto ići u UN ako želite da se pridružite Evropskom klubu? U ovim okolnostima, mislim da Srbija treba odmah da otvori razgovor sa Kosovom, ništa ne insistirajući, već samo da sjednu za sto i razgovaraju, jer je mnogo pitanja o kojima treba razgovarati, ekonomskih i političkih, i treba da se oslobodi tog kosovskog balasta, jer im očito on predstavlja veliki problem u kretanju prema Evropi. Sa novim vjetrom u leđa, zašto bi kosovski Albanci uopšte željeli da sada razgovaraju sa Srbijom? Vjerujem da je jedini način za Kosovo da postane u potpunosti priznata država onaj da ga prizna Srbija. Onda kada se to desi, Rusi, Kinezi i ostali neće tada imati razloga da ne učine isto. To je osnovni razlog zašto bi Priština trebala da razgovara sa Beogradom, a oni su u načelu raspoloženi da razgovaraju. Da li zaista vjerujete da će Beograd ikada priznati nezavisnost Kosova? U našem izvještaju kažemo da politička elita u Beogradu shvata da se vremena mijenjaju i da se istorija kreće naprijed i da oni imaju šansu da Srbiju povedu dalje, dalje od ostataka prošlosti. Uz ovo imaće teškoće na evropskom putu. Tu su 22 države koje su priznale Kosovo i lično sam naglasio to u Beogradu. Međutim, državama su one poput Njemačke i Francuske, one koje u stvari plaćaju proces integracija novih članica Unije. Zato Beograd mora stvari pogledati hladne glave i započeti razgovore sa Kosovom. Mi ne tražimo da priznaju Kosovo ovog trenutka, ali bi mogli da prestanu da uporno traže da svuda i uvijek uz kosovske zvaničnike sjede i ljudi UNMIK-a i da počnu da razgovaraju o pitanjima kakva su stvarno na stolu. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Buca.